Uvaženi gledaoci, dobroveče. Pratite Infoplus i danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktuelne teme, a gost Infoplusa je poslanik Demokratske narodne partije Vladislav Bojović. U nastavku gledamo vijesti dana za 7. mart. Burno na Cetinju ispred i unutar zgrade Skupštine Crne Gore. Premijer tvrdi da nijedan euro iz emisije obveznica neće biti iskorišćen na tekuću potrošnju. Kralj kriptovaluta bit će izručen matičnoj državi. Sjutra malo dumjereno oblačno uz dosta sunčanih intervala. Prvu redovnu sjednicu proljećnjeg zasjedanja Skupštine Crne Gore obilježio je verbalni sukob poslanika vlasti DPS-a koji je u jednom trenutku bio na ivici fizičkog obračuna. Burno je bilo i ispred zgrade parlamenta gdje je grupa građana protestovala protiv Andrije Mandića, a niza uvreda tom prilikom nisu bili pošteđeni ni ostali poslanici. Sa druge strane, predsjednik Skupštine slao je pomiriteljske poruke, navodeći da politika nije podjela ni put kojim Crna Gora treba da ide. Ove scene obilježile su u najvećoj mjeri prvu sjednicu parlamenta nakon redovne zimske pauze. Ništa ljepši prizori nisu viđeni ni na protestu grupe građana protiv predsjednika Skupštine Crne Gore, na kojem je iznijet čitav niz uvreda i neprimjerenih kvalifikacija, kako na račun Andrije Mandića, tako i vicepremijera Alekse Bečića, te bivšeg premijera Dritana Abazovića, ali i poslanika vladajuće koalicije. Poslanik DPS-a Oskar Huter, koji je zajedno sa svojim partijskim kolegama Milošem Nikolićem i Aleksandrom Bogdanovićem prisustvovao protestu protiv Mandića, svoje negodovanje prenio je i u plenarnu salu, te ga pri prvom proceduralnom izlaganju nazvao četničkim vojvodom i licemjerom. Mandić je sa druge strane pozvao one koji dijele Crnu Goru da to ne rade. Mislim da pomirenje i politika pomirenja koju promovišem da nema alternativu i da je to nešto najbolje što može danas da se ponudi državi Crnoj Gori, da je to politika koja nas vodi naprijed, a ko hoće da bude zarobljenik starih priča i starih crnogorskih podjela i omraza, taj neka nastavi to da radi. Danas je potrebna jedna mobilizacija, okupljanje oko ciljeva. Naš cilj je da Crna Gora bude dio Evropske unije, naš cilj je da Crna Gora bude pomirena, da u Crnoj Gori važe mir i stabilnost i to je ono što ja promovišem. Huter se verbalno sukobio i sa dijelom poslanika Koalicije za budućnost Crne Gore, a kako bi se smirile strasti, Mandić je dao pauzu. Nakon toga umalo je došlo i do fizičkog obračuna Hutera i lidera DMP-a Milana Kneževića, a teži incident spriječili su drugi poslanici i obezbeđenje. Nakon pauze nastavljeno je zasjedanje, a tom prilikom Knežević je ironično kazao da je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić kriv kako za današnja dešavanja na Cetinju, tako i za sve loše u Crnoj Gori. Lider građanskog pokreta URA Dritan Abazović iskoristio je raspravu o potvrđivanju međuvladinih sporazuma da saopšti da su, nakon odluke vlade o zaduženju, odbrojani dani Milojka Spajića na funkciji premijera. Gost Infoplusa je poslanik Demokratske narodne partije Vladislav Bojović. Gospodine Bojoviću, dobroveče i dobrodošli u Infoplus. Dobroveče i pozdrav i vama i vašim gledaocima. Evo, vidjeli smo šta se danas dešavalo na Cetinju, reklo bi se buran dan. Koja je pozadina protesta i kako gledate na opozicionu inicijativu za smjenu predsjednika Skupštine gospodine Andrija Mandića zbog posjete Republike, gospodina predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika i trobojke u kabinetu? Reklo bi se da se ovih dana dosta govorilo o tome. Prije svega, mislim da je potpuno legitimno da građani kroz protest izraze svoje stavove. Ono što moram da osudim je govor mržnje i pokušaj fizičkog nasilja. Dakle, ja mislim
da je problem najveći u onima koji su bili inspiratori ovakvog jednog okupljanja koji je bio propraćen, kažem opet, govorom mržnje i nasiljem, i u onima koji su ovo organizovali. Dakle, ja smatram da u pozadini stoje strukture DPS-a, to su po svojemu sudeći retrogradne strukture danas na političkoj sceni Crne Gore, destruktivni elementi na političkoj sceni, snage koje jednostavno ne mogu da prihvate i da shvate da su se vremena promijenila u Crnoj Gori, da se Crna Gora mijenja i da mi idemo nezaustavljivo u pravcu prevazilaženja podjela kojim su oni manipulisali građanima tokom prethodnih decenija, a u pozadini te manipulacije podjelama je stajala besomučna pljačka i uništavanje privrede Crne Gore. Dakle, to što se danas desilo je još jedna od potvrda da je Duško Marković bio u pravu kada je svojim praktično partijskim kolegama, a bio je istaknuti funkcioner Demokratske partije socijalista, saopštio da vidi da oni vode dezorijentisanu politiku. Dakle, ovo je danas bio primjer njihove dezorijentacije i činjenice da predstavljaju nešto što bi trebalo da bude prošlost u Crnoj Gori u potpunosti. Ja mislim da su ovo posljednji trzaji DPS-a koji se odigravaju na ovaj način, opet pokušavajući da se održe tenzije i podjele koje mi kao društvo treba konačno da prevaziđemo i da se bavimo prije svega ekonomskim razvojem i obnavljanjem privrede i zapošljavanjem ljudi u ovoj državi. Dakle, što se tiče posjete gospodina Dodika, ja ne vidim bilo šta sporno u toj posjeti, ne vidim bilo šta sporno u onome što je od strane gospodina Dodika rečeno. Vidjeli ste da je on pažljivo odmjeravao svaku riječ, uvažavajući svaku nacionalnu zajednicu u Crnoj Gori. Poziv da bliže sarađujemo ili da intenzivnije sarađujemo u ekonomskoj sferi i u drugim sferama je nešto što bi valjda trebalo da bude svakome prihvatljivo i da to ne bude problem, a samo kada to upute ili pozovu na tu saradnju politički predstavnici Srba u regionu. Već da bude jedno opšte prihvaćena stvar. Mi recimo smo danas između ostalog raspravljali i razgovarali o izgradnji brze saobraćajnice Bjelopolje-Sarajevo. Ja mislim da da treba da otvorimo saradnju i intenziviramo saradnju s Republikom Srpskom i sa drugim entitetom i federacijom da bismo što prije krenuli u realizaciju takvog jednog značajnog projekta. Vlada je razriješila Zorana Brđanina funkcije direktora uprave policije, ali je, reklo bi se, prisutno i dosta i dalje nekih nedoumica. Sad, vi ste tim povodom reagovali navodeći da briselska administracija ne treba da se miješa u izbor čelnika policije. Gdje vi vidite izlaz iz postojeće situacije trenutno? Evidentno je da se kriza u bezbjednostnom sektoru održava, čak se i produbljuje. Za mene je potpuno nejasno i neprihvatljivo, da budem potpuno otvoren, da se recimo pozove Brisel ili da se traži od Brisela da on bude uključen u postupak ili odluku o izboru ključnih ljudi u bezbednostnom sektoru, recimo kad je u pitanju izbor direktora uprave policije konkretno. Dakle, mi smo suverena država koja prije svega upravo radi osvajanja evropskih standarda i vrijednosti treba da poštuje prije svega svoje zakone. Vi dobro znate da je određenim zakonima, kao što je zakon o parlamentarnom nadzoru, jasno definisana uloga odbora za odbranu i bezbjednost, čiji sam ja član, i potpuno je prirodno da na samom odboru se otvori takva jedna tema. Također, da se na svim drugim nivoima, kada je u pitanju vlada, pa i parlamentarna većina, shodno sporazumu koji je potpisan, sprovedu konsultacije i otvori jedna široka rasprava, sveobuhvatna rasprava i oko ovih pitanja, odnosno kako da se prevaziđe situacija u kojoj se evidentno nalazimo i koja predstavlja određenu vrstu, da kažemo, sistemske krize. Dakle, još jednom, mislim da ova pitanja reforme bezbednostnog sektora i izbora ključnih ljudi u bezbednostnom sektoru ne trebaju i ne smiju biti monopolizovana od bilo kog političkog subjekta pojedinačno. Ona treba da budu razmatrana, ako hoćete, i na političkim tijelima koja su predviđena sporazumom koji stoji za formiranje ove vlade, kako bi se, kažem opet, od strane svih aktera parlamentarne većine, uključujući recimo Demokratsku narodnu partiju i predsjednika moje partije Milana Kneževića, razmotrile situacija i ponudila najbolja rješenja. Dakle, još jednom ponavljam,
Ne mislim da bezbednostni sektor treba da bude feud bilo koje političke partije. Upravo suprotno. Mislim da njegova reforma treba da bude proizvod širokih konsultacija i dogovora unutar parlamentarne većine, odnosno između svih predstavnika parlamentarne većine. Evo, malo čas ste pomenuli da ste član Skupštinskog odbora za odbranu i bezbjednost. Opšta je ocjena da je stanje u tom sektoru haotično. Kako mislite da će se Crna Gora kroz vrijeme boriti protiv organizovanog kriminala i korupcije? Pa evo, upravo sam rekao koji put mora da bude negdje izabrani, koji je put jedini logičan i u skladu sa domaćim zakonodavstvom, koje tako prvo moramo da poštujemo. Dakle, zakon o unutrašnjim poslovima je jasan. Zakon o izboru, zakon i o državnim službenicima, nameštenicima je jasan. Zakon o parlamentarnom nadzoru službe i bezbjednosti je jasan. Mi imamo naša tijela na nivou države, kao što je Biro za koordinaciju službe i bezbjednosti, kao što je Savjet za odbranu i bezbjednost, znači na nivou, na tim tijelima, uključujući Odbor za odbranu i bezbjednost, treba da se vodi ozbiljna rasprava. Dakle, relacije vlada, ministarstva, Odbor za odbranu i bezbjednost, to su adrese koje trebaju se baviti ovim pitanjem, ali ponavljam i parlamentarna većina, odnosno konstituenti parlamentarne većine bez izuzetka koji trebaju da dođu do visokog nivova saglasnosti i do efikasnije koordinacije i, da kažemo, funkcionalnijeg daljeg djelovanja kako bi negdje povratili poljuljanu stabilnost koja je evidentno negdje i poljuljana. Evo, gospodine Bojoviću, u javnosti se sve više pominje i rekonstrukcija vlade. Recite mi, po vašem mišljenju, kada treba da dođe do rekonstrukcije i koji sve politički subjekti se mogu naći u izvršnoj vlasti? Pa, prije svega, upravo zbog ove krize o kojoj govorim ili eventualne nestabilnosti koja se desila i koja se dešava, jer mi ne možemo da prenebregnemo činjenicu da je odlazak gospodina Miletovića, da kažemo, proizveo određenu vrstu nestabilnosti na političkoj sceni Crne Gore. Mi to moramo da konstatujemo. Znači, radi se o predsjedniku države i o zamjeniku predsjednika najjače parlamentarne partije kad govorimo o većini. Dakle, upravo da bi što prije ušli u jednu fazu stabilizacije prilika, potrebno je što prije i rekonstruisati tu vladu. To je moj lični stav i moj lični poziv ne samo premijeru Spajiću, nego svim konstituentima parlamentarne većine. Da se u najskorije vrijeme sjedne za sto i da se dogovori sveobuhvatna temeljna rekonstrukcija vlade. Kad su u pitanju pojedinačni subjekti koji bi trebalo da sad uđu u sve to, u tu rekonstruisanu vladu, ja smatram da prije svega treba uvažiti sporazum koji smo potpisali, na koji smo se obavezali i da vlada treba da bude evidentno ojačana kadrovima Koalicije za budućnost Crne Gore. Kada je u pitanju Bošnjačka stranka, ja samo mogu da konstatujem da mi nije jasno kako oni misle da mi pružimo podršku za njihov ulazak u rekonstruisanu vladu ukoliko najavljuju da će, što mislim da će biti vrlo loš potez za njih same, glasati za smjenu gospodina Andrije Mandića. I za kraj da vas pitam, vlada Milojka Spajića se zadužila 750 miliona eura zbog vraćanja ranijih dugova. I ti dugovi su se desili prije promjena 2020. godine. Kakav je vaš komentar? Pa kao što znamo, premijer je već saopštio da će se ovo zaduženje koristiti prije svega za reprogram postojećeg duga, odnosno postojećih dugova i kredita i za ulaganje u prioritetne projekte koji se tiču infrastrukture. Mi smo već kao Demokratska narodna partija jasno saopštili da nećemo podržati bilo kakvo zaduženje vlade Crne Gore koje bi podrazumijevalo da se taj novac od zaduženja troši za penzije i plate gdje bi ušli u rizik, jel tako, od povećanja inflacije i dodatne financijske nestabilnosti. Mi smo kao država ove dugove naslijedili. Znamo kakva je politika vođena kroz više decenija, kroz razaranje privrede, šverc, organizovani kriminal, korupciju, pljačku državnih resursa, pljačku državne imovine, pljačku državnih preduzeća, osiromašenje stanovništva. Dakle, sve je to proizvelo da smo došli u situaciju dužničkog praktičnog ropstva i da mi već od 30. augusta 2020. godine moramo da upravljamo dugom koja god vlada da bude na sceni. Dakle, ja zbog toga i pozivam da još jednom sjednemo za sto, eto, to je još jedna od tema. Vidimo da novca nedostaje, zato se i zadužujemo. Između ostalog i za vraćanje obaveza koje su nam
koje su ostale naslijeđene, da sjednemo i da razgovaramo o donošenju zakona, o oduzimanju nelegalno stečene imovine, imovine koja je nelegalno stečena, dakle zloupotrebom službenog položaja i javne funkcije od 1990. godine na ovamo. U pitanju su stotine miliona evra koje su kroz te vrste zloupotreba uzete ovome narodu i ovoj državi i eto dobrog rezervoara finansijskog koji bi mogao da popuni državnu kasu ukoliko bismo mi sa priličnom efikasnošću usvojili takav jedan zakon i recimo formirali specijalni sud sa nepristrasnim i čistim sudijama koje bi taj zakon sprovodile u djelo. Eto mehanizma kako da vratimo građanima novac i kako da se popuni budžet države Crne Gore, pa bi se i manje zaduživali. Gospodine Bojeviću, hvala vam što ste govorili za Dnevnik. Zahvaljujem vam. Nijedan euro iz emisije obveznica neće biti iskorišćen na tekuću potrošnju, već isključivo na vraćanje starih dugova i potencijalno za kapitalne investicije, poručio je premijer Milojko Spajić i istakao da je jedna jedina relevantna kamatna stopa 5,88% jučerašnje zaduženje od 750 miliona dolara, odnosno 687 miliona eura. Spajić pojašnjava da je zaduženje realizovano u dolarima zbog manje kamatne stope. Da se država zadužila u eurima, ona bi bila oko 6,5%. Mi smo ušli u emisiju obveznica u dolarima da bismo imali dug u dolarima. To nije finalni proizvod. Finalni proizvod je obveznica u eurima. Finalni proizvod je taj koji spaja dolarsku obveznicu sa cross-currency swapom, sa hedgingom koji smo upravo radili i taj finalni proizvod daje rezultat od 687 miliona eura pozajemljenih po kamatnoj stopi od 5,88%. Istakao je da sada imamo potražnju za obveznicama od skoro 5 milijardi. I to vam govori o velikom povjerenju koje investitori imaju prema državi Crnoj Gori. Druga vrlo bitna stvar da se kaže je da su najveći svjetski investitori svi listom investirali u obveznice koje investiraju, naravno, svi listom investirali u ovu emisiju crnogorskih obveznica. I treća stvar, od juče država Crna Gora je zvanično na indeksu JP Morgan Emerging Markets indeksu prvi put u istoriji u dolarskom iznosu. Kazao je i da je Međunarodni monetarni fond zaduženje Crne Gore za ovu godinu projektovao na 8%. I oni su bili ubijeđeni da će se tako desiti. Mi smo im govorili bit će ispod 7% i tako dalje. Niko nam nije vjerovao tada. Ne da je bilo ispod 7%, nego ispod 6%. Spajić uvjerava da će novac iz zaduženja biti korišćen isključivo za vraćanje starih dugova i potencijalno za realizaciju kapitalnih investicija. Neće se trošiti ni na plate, ni na penzije, ni na socijalu, ni na bilo kakve druge troškove, tekuće troškove države Crne Gore. Isključivo će se koristiti, ponavljam, za vraćanje starih dugova. To su dugovi iz 2016., 2017., 2018. godine. Gledajući januar i februar, da će isključivo biti za vraćanje starih kredita. Čak možda neće trebati za kapitalne investicije, nego ćemo kapitalne investicije moći vjerovatno iz svojih prihoda da finansiramo. Potvrdio je i da će Crna Gora svake godine ići na tržište obveznica zbog refinansiranja starih kredita. Crna Gora nikad ne treba da ima nula duga po BDP-u. Nijedna država na svijetu nema nula duga po BDP-u. Saudijska Arabija ima 20 ili 30% duga po BDP-u. Naš dug po BDP-u, target, treba da bude ispod 60%, što je mastriški kriterij za ulazak u eurozonu. Komentarišući kritike građanskog pokreta URA, iz kojeg je poručeno da zaduženje predstavlja neodgovorno vođenje javnih financija, Spajić je poručio. Poslanici URA su se zaduživali 11% sa kreditnim diferencijalom od 8%. Koji je ekstremno štetan kredit za državu Crnu Goru. Poslanici DPS-a su također napravili dug po BDP-u od 90, odnosno 100% itd. Vjerujte mi, ti ljudi meni ne bi nikad radili na šalteru banci, a kamoli se bavili ikad više financijama. Ovim zaduženjem Crna Gora je otvorila vrata brojnim drugim investicijama, zaključio je Spajić. Info Plus, nastavljamo ostalim vijestima sa političke scene.
Poslanik Demokratske partije socijalista Nikola Janović kazao je da ne očekuje ništa po pitanju glasanja za smjenu predsjednika Skupštine Crne Gore Andrije Mandića, ali da je važno da se od poslanika koji su ga birali čuje da li su saglasni sa njegovim stavovima. Nakon pomirljivih tonova koje je Mandić slao kada je postao predsjednik Skupštine, pokazao je da ne odstupa izvodno od svog i programa svoje partije. Praktično ne priznaje nezavisnost Crne Gore, državne simbole i svojim izjavama i ponašanjem narušava temelje na kojima počiva Crna Gora, rekao je Janović. Potpredsjednik vlade Aleksa Bečić kazao je na Kongresu Evropske narodne partije u Bukureštu da su deblokada institucija, društveno-politička stabilizacija i odlučna borba protiv organizovanog kriminala i korupcije ključni razlozi dinamiziranja našeg evropskog puta. Bezbjednostni sektor u saradnji sa SDT-om i nadležnim tužilaštvima pokazuje da u Crnoj Gori pravda i neselektivnost postaju stvarnost i budućnost, istakao je on. Bečić je poručio da zaštićenih i povlašćenih nikada više neće biti. Odbornica Pokreta Evropa Sad u Skupštini glavnog grada Bojana Savić napustila je tu partiju i zadržala odbornički mandat. Ona nije ušla u novoosnovani odbornički klub, ali će i u buduće podržavati gradsku vlast. Ostajem odbornica iako sam izašla iz Pokreta Evropa Sad. Posvećena sam programu koji je obećan građanima. Mislim da tim u glavnom gradu također radi na tome i dok god je tako, ja ću ih podržavati, kazala je Savić. U Skupštini glavnog grada biće formiran novi klub odbornika u koji ulaze 5 bivših članova PES-a. Predsjednik Jakov Milotović sastao se u Vatikanu sa papom Franjom. Milotović je pozvao poglavara Rimokatoličke crkve da posjeti Crnu Goru, što bi, kako je naveo, predstavljalo iskorak u produbljivanju odnosa Crne Gore i Svete Stolice. Danas sam se u Vatikanu susreo sa papom Franjom i u srdačnom razgovoru još jednom potvrdio posvećenost Crne Gore međuvjerskom dijalogu. Pozvao sam papu da posjeti Crnu Goru, pa bi se ta ideja jako svidjela i zaista se nadam da ćemo u narednom periodu uspjeti da organizujemo istorijsku posjetu pape Crnoj Gori. Međunarodni dan žena obilježava se s jutra, a u narednoj anketi pogledajte šta građani Podgorice misle o pravima žena. Pa ja sve češće čujem pitanje kao koja je to prava žene nemaju. Ja mislim da na papiru imaju mnogo prava, a ovako u praksi nemaju baš i mislim da je to samo rezultat nekog neobrazovanja, da ima baš mnogo toga da se radi. Pa mislim, dobro, onaj kliše da to treba svakog dana, ali svakako da se u školski sistem isto uvede neke osnovne stvari oko prava žena i da se malo digne svijest o tome i kod mlađe djece. Žene treba tretirati svakog dana lijepo, da dobiju poklone, lijepa riječ i pažnje prema ženi također potrebna, ne samo 8. marta, a za 8. mart normalno treba pokloniti cvijeće ili neki drugi poklon izvesti na večeru. Pored toga, žene treba paziti i njegovati kao cvijet. Neki poklon, vidjet ću šta će biti, da li će biti to cvijeće, neki parfem ili nešto drugo. Tek vidjet ćemo što mi se bude sviđalo i što mislim da voljena osoba najviše želi da dobije. Pa svakako sva prava treba da se unaprijede što se tiče, jer mislim da su žene zapostavljene nasuprot gledajući u Sjedinjenim Američkim Državama. One imaju tamo neka viša prava u odnosu na nas. Po mom nekom mišljenju, mislim da bi trebalo da se gleda da se žene zapošljavaju i na tim nekim većim nivoima i na većim pozicijama, a ne samo muškarci. A što se tiče poklona, mislim da treba svaki dan da se kupuju, ne samo ženama, nego i muškarcima i ženama, a ne samo za 8. mart, dan zaljubljenih i tako. Sigurno da bih, jer zapostavljanje žena je baš ono, nije u redu. S obzirom na to da žene u stvari podaruju život i da one u stvari rađaju svu tu djecu koja će kasnije da odrastaju. Mislim da treba to drugačije da se gleda. U nastavku Info Plusa pogledajte ostale vijesti koje su obilježile dan. Kralj kriptovaluta Dok Won biće izručen Južnoj Koreji, odlučuje Viši sud u Podgorici.
Prethodno je apelacioni sud ukinuo rješenje Višeg suda kojim se dokovon izručuje SAD-u. Prvostepenim rješenjem Višeg suda dozvoljeno je izručenje u skraćenom postupku dokvona radi krivičnog gonjenja zbog više krivičnih djela po molbi Sjedinjenih Američkih Država, dok je odbijeno izručenje dokvona u skraćenom postupku po molbi Južne Koreje. Dokvon i njegov poslovni partner uhapšeni su 23. marta prošle godine na podgoričkom aerodromu kada su prilikom pasoške kontrole na letu za Dubai upotrijebili falsifikovane pasoše Kostarike. Vrhovni državni tužilac Milorad Marković i glavni specijalni tužilac Vladimir Novović sastali su se sa izvršnom direktoricom Europola Catherine de Bol i saradnicima. Od strane predstavnika Europola izražena je apsolutna podrška vrhovnom državnom tužiocu i glavnom specijalnom tužiocu u odlučnoj i istrajnoj borbi protiv organizovanog kriminala, navodi se u saopštenju. Kako navode, posebno istaknuto da specijalno državno tužilaštvo uživa visok stepen povjerenja Europola. Baranka S.J. poginula je kada je na nju, na oko kilometar od željezničke stanice u Virpazaru u pravcu Crnice, naletio voz. Iz uprave policije kazali su da je dispečar željezničke stanice prijavio da je voz udario žensku osobu koja je stradala na licu mjesta. Dok je trajao uviđaj, željeznički saobraćaj na toj dionici bio je u prekidu. Dva automobila zapaljena su u dva odvojena požara koja su se u toku noći dogodila na Cetinju. Od vatre su oštećena i vozila koja su se nalazila parkirana do zapaljenih automobila, a pričinjena je i velika materijalna šteta. Odmah po dojavi na mjesto požara su došli pripadnici službe zaštite i spašavanja. Policija je obavila uviđaj. Centar za ženska prava organizovat će sutra u Podgorici povodom Međunarodnog dana žena 8-martovski marš pod sloganom Vrijeme je za pravdu. Iste nevladine organizacije saopštili su da će marš početi na Trgu nezavisnosti u 12 sati i da će okupiti građane, aktiviste za prava žena i sve one koji podržavaju pravdu i ravnopravnost. Raste broj žrtava u izraelskim napadima na pojas Gaze, a humanitarna situacija postaje sve gora. Ne smanjuje se intenzitet borbi ni na istoku Ukrajine. U nastavku možete pogledati više detalja sa ratom zahvaćenih područja. Rat Izraela i Hamasa ušao je u 153. dan. Najmanje 12 Palestinaca je ubijeno, a na desetine ih je ranjeno u izraelskim napadima širom pojasa Gaze tokom prethodnog dana. Odbrambene snage Izraela tvrde da su likvidirale komandanta raketne jedinice Hamasa i uhapsile 250 pripadnika organizacije u Khan Yunisu. U borbama je poginuo jedan vojnik IDF-a, dok ih je petoro ranjeno. Vlada premijera Benjamina Netanjahua je odobrila izgradnju više od 3000 kuća i stanova na zapadnoj obali kao odgovor na nedavni palestinski napad u blizini Male Adumima. Ujedinjene nacije upozorile su da je potrebno da se udvostruči dnevni broj konvoja humanitarne pomoći koji ulaze u pojas Gaze, jer je glad gotovo neizbježna. Dva mornara su poginula na teretnom brodu koji je plovio pod zastavom Barbadosa u raketnom napadu jemenskih Huta u Adenskom zalivu. Rat u Ukrajini ušao je u 743. dan. Zaustavljeni su ukrajinski napadi dronovima na ciljeve na teritoriji Ruske federacije, saopštilo je Ministarstvo odbrane Rusije. Tokom noći sistemi protivvazdušne odbrane presreli su jedan dron iznad Kurske oblasti, dva iznad Tulske i tri iznad Brijanske oblasti, navodi se u saopštenju. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski izjavio je da je Ukrajini hitno potrebno oružje da bi se spasili životi ljudi. Komandant kopnenih snaga Ukrajine Aleksandar Pavljuk saopštio je da se ukrajinska vojska sprema za kontraofanzivne akcije koje će biti izvedene kasnije ove godine. Grčki premijer Kirijakos Mitsotakis tokom prve posjete Ukrajini od početka rata poslije sastanka sa Zelenskim izrazio je punu podršku Grčke Ukrajini. Ruska raketa eksplodirala je na samo 500 metara od konvoja ukrajinskog predsjednika Volodimira Zelenskog i grčkog premijera Mitsotakisa tokom jučerašnjeg napada na Odesu. 5 osoba je ubijeno, a nekoliko ljudi je ranjeno u ruskom granatiranju Odese tom prilikom, dok Zelenski i Mitsotakis nisu povrijeđeni, saopšteno je iz ukrajinske vojske. Uvaženi gledaoci, pratili ste InfoPlus. Ostanite i dalje uz program naše televizije, a najnovije informacije uvijek možete potražiti i na našem portalu adria.tv. Lijepo i ugodno večer vam želim. Hvala za pažnju. Dragi gledaoci, pratite vremensku prognozu.
Ne dozvolite da vam tvurno nebo pokvari raspoloženje, jer će već sutra biti vedrije. U petak nas očekuje promjenjivo oblačno vrijeme sa sunčanim intervalima i uglavnom suvo, ili uz rijetku pojavu slabih padavina. Vjetar će biti slab do umjeren promjenjivog smjera. Kada je riječ o temperaturi, jutarnja temperatura vazduha će se kretati u intervalu od -4 do 8, dok će najviša dnevna temperatura biti od 4 do 17 stepeni. U Podgorici će biti promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima. Vjetar će biti slab do umjeren promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha oko 5, najviša dnevna oko 15 stepeni. U nadi za vedrim nebom s jutra ostanite uz naš kanal i naravno pratite nas i s jutra u istom terminu da saznajte kakvo nas to vrijeme očekuje u vikendu pred nama.